120 sekundi. Televizije Banat. Dobar dan, poštovani gledaoci. Pratite 120 sekundi. Moje ime je Danijela Korać. Ovo su vesti za 24. januar. Grad Vršac stavio je na javni uvid dokument lokalnog akcijnog plana za socijalno uključivanje Roma i Romkinja u Vršcu za period od 2019. do 2021. godine. Uvid je moguće na zvaničnom portalu grada kao i u pisanoj formi u holu gradske kuće, a javna rasprava biće održana 25. januara u 11. časova u velikoj sali gradske kuće. Opština Plandište podsjeća da je za obveznike koje vode poslovne knjige od 1. januara obavezno podnošenje poreskih prijava za utvrđivanje poreza na imovinu u elektronskom obliku. Fizička lica prijavu mogu da podnesu ili u elektronskom ili u pismenom obliku, a ona se u elektronskom obliku podnosi preko portala Jedinstvenog informacijonog sistema lokalne poreske administracije, gde se može izvršiti uvid u upit stanja na računima. Učenici muzičke škole Josip Marinković povodom školske slave Svetog Save priređuju koncert koji će se održati u petak 25. januara od 18. časova u Velikoj sali Konkordija Gradskog muzeja u Vršcu. U Gradskoj biblioteci do 25. januara možete pogledati izložbu 100 nagrada školice Ateljeja Morariju, čiji je naziv inspirisan 100. Nagradom koju su osvojili polaznici školice. U okviru 17. kola ABA2 ligi košarkaši Vršca izgubili su sinoć na svom terenu od ekipe Spar s rezultatom 76-93. Javno preduzeće Putevi Srbije apeluje da svi učesnici u saobraćaju budu posebno oprezni prilikom vožnje i da prilagode brzinu kretanja uslovima na putu, jer se prema upozorenju Republičkog hidrometeorološkog zavoda očekuje povećanje visine snežnog pokrivača. Vozačima se savjetuje da koriste zimske pneumatike, poštuju ograničenje brzine i da prilagode brzinu kretanja zimskim uslovima na putu. Prema najavama meteorologa, sneg će u Vršcu padati u toku dana, prestanak padavina očekuje se u večernjim satima, najviša dnevna temperatura do 2 stepena. Pratili ste 120 sekundi. Hvala na pažnji. Prijetan dan. 120 sekundi. Televizije Banat.